Za kraj dnevnika, pa reći o vremenskim prilikama. I sutra nas očekuje promenljivo i nestabilno vreme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju obilniji pljuskovi, ponegde uz pojavu grada i sugradice. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 17, najviša od 23 do 27 stepeni. I u Novom Pazaru utorak nestabilno i uglavnom oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura 13, maksimalna dnevna do 23 stepena.